Na raspolaganju u predškolskoj ustanovi Radosno detinjstvo trenutno je 1561 slobodno mesto u jaslicama, celodnevnom i poludnevnom boravku. 724 jaslice, 254 celodnevni od 3 do 7 godina i na poludnevnom boravku 500 i nešto slobodnih mesta. S obzirom na veliki broj prijava, predškolska ustanova tražit će od grada dozvolu za povećanje broja dece koja mogu da borave u vrtićima za 20%. Očekuje se da će od 1. septembra moći da se upiše znatno više dece od trenutno dozvoljenog broja. Dobro je funkcionisalo, predato je 1533 prijave elektronskim putem. U narednom periodu služba će sve te podatke da obradi, tako da to je ono što nam sad predstoji. S obzirom da je ovo prva godina, jesu se roditelji pribojavali, zvali su telefonom, dolazili lično, proveravali. Roditelji će od dana objavljivanja konačnih rezultata imati 8 dana rok za žalbu. Prvi rezultati biće objavljeni 2. jula.